Kao i svih prethodnih godina, naši učenici su i ove školske godine bili uspešni na takmičenjima iz svih oblasti, od opštinskog nivoa do državnog nivoa takmičenja. Uglavnom iz svih oblasti smo imali takmičare. Što se opštinskog nivoa takmičenja tiče, 193 učenika je učestvovalo iz srpskog jezika, recitovanja, književna olimpijada, istorija, geografija, matematika, fizika. Što se okružnog nivoa tiče, na okružnom nivou smo imali 164 učenika. Tu su opet, dakle, srpski jezik, književna olimpijada, strani jezici, istorija, sociologija, geografija, matematika, fizika, biologija i informatika. Viši nivo takmičenja je međuokružno, održano iz hemije i smotra talenata iz više predmeta. 82 učesnika, odnosno predstavnika gimnazije, su učestvovali na ovom nivou takmičenja i onaj najviši državni nivo takmičenja. Ove godine 102 učenika gimnazije Pirot je predstavljalo i sebe i gimnaziju i grad Pirot širom naše zemlje. Do državnog nivoa je znači stiglo njih 102 iz stranih jezika, istorije, geografije, matematike, fizike, hemije, srpskog jezika, književne olimpijade, biologije, matematike, zatim matematičko takmičenje Arhimedes, takmičenje iz informatike i naravno ona državna smotra talenata u organizaciji regionalnog centra. Dakle, 102 učenika, od toga 23 njih se vratilo sa jednom od prve tri nagrade. Ova godina nam je, čini mi se, upravo tako bila u znaku fizike i matematike. Što se matematike tiče, među 48 škola, gimnazija Pirot je ove godine zauzela visoko treće mesto. Uspešni su nam bili i sportisti. Rukomet, košarka, odbojka, stoni tenis, streljaštvo, atletika, mali fudbal i basket. U oblasti sporta na nivou grada gimnazija je izabrana za najbolju školu prema sveukupnom plasmanu na ovim državnim takmičenjima.